Institut za kukuruz Zemun Polje, jedna od vodećih naučno-istraživačkih ustanova u zemlji i svetu, prošle godine je obeležio 75. godišnicu svog uspešnog rada. Sa blizu 300 zaposlenih, od kojih su 48 doktori, 2 magistra i 68 sa diplomama Poljoprivrednog fakulteta, svoju delatnost institut bazira u biotehnološkim istraživanjima, oplemenjivanju, selekciji, semenarstvu i plasmanu visokorodnih i kvalitetnih proizvoda koji su kompatibilni sa zemljama razvijenog sveta. Jedan od najefektnijih načina je bio da se ta konferencija organizuje online i mogu reći nakon tog iskustva u junu, s početka juna, 8. i 9. juna, da je to dosta uspešno urađeno. Konferencija je pod nazivom, kao što se vidi u mojoj pozadini, granice oplemenjivanja i tehnologije proizvodnje useva, koja je prevashodno fokusirana na nekolicinu kultura kojima se inače Institut za kukuruz bavi, pre svega kukuruz, zatim soja i strna žita, pokrio veliki broj tema koje su bile raspoređene u nekoliko sekcija, počev od takozvanog pre-breedinga ili predselekcije genetičkih resursa, koji su vrlo značajni u samom procesu oplemenjivanja, preko genetike i oplemenjivanja, problematike biotičkog i abiotičkog stresa, razno raznih pristupa u agrotehnici, održavanja praktika u tehnologiji proizvodnje pomenutih kultura, problematiku, razmotrena je problematika tehnologije kreiranja i proizvodnje proizvoda, tehnoloških proizvoda namenjenih za ishranu i ljudsku ishranu i ishranu stoke, kao i vrlo značajna problematika koja je tretirana sa aspekta semenske proizvodnje i semenarstva. Ukupan broj učesnika na toj konferenciji je bio 120 i možemo se pohvaliti da je konferencija bila prilično atraktivna. Imali smo 16 predavača po pozivu i, što je vrlo interesantno i značajno, veliki broj mladih istraživača, prevashodno iz Instituta za kukuruz Zemun Polje, su bili uključeni kao predavači u ukupnom broju od 31 predavača. Učesnika je bilo iz 23 zemlje, sa većine kontinenta, počev od Sjedinjenih Američkih Država i Meksika, preko Argentine, Brazila, Australije, Afrike, jednog dela Azije i normalno zemalja u okruženju i ostalih država u Evropi. Svi ti rezultati su sublimirani i predstavljeni u obliku knjige apstrakata koja se nalazi u online verziji i može se konsultovati na sajtu Instituta za kukuruz Zemun Polje, a također na još uvek aktuelnom sajtu konferencije Instituta za kukuruz koji će biti validan do januara 2022. godine. Također, paralelno želeli smo na neki način da zaokružimo i da napravimo jednu retrospektivu postojanja instituta od osnivanja septembra 1945. godine do današnjih dana, sa naročitim akcentom na tome gde smo, koja je naša pozicija u ovom društvu, koje su naše ideje, koje su zapravo naši potezi, istraživački potezi, tematika i naša vizija i gde se danas nalazimo, da to svakako bude primereno našoj, da kažem, i ekonomskoj snazi, ali normalno i našoj kreativnosti. Sve to smo na neki način u kratkim crtama sublimirali u monografiji koja je posvećena institutu, 75-godišnjici Instituta za kukuruz Zemun Polje, i ona će vrlo uskoro biti dostupna u printanoj formi, normalno na srpskom jeziku i na engleskom jeziku, a također i u online verziji koja će biti na sajtu Instituta za kukuruz.
Danas se u bankama gena širom sveta nalazi preko 130.000 različitih uzoraka kukuruza, pre svega starih sorti, lokalnih populacija i kultivara koji se više ne nalaze u upotrebi, ali koji su adaptirani na lokalne uslove gajanja. I pored ovog velikog bogatstva koje je zatvoreno u hladnim komorama u svetu, svega 3 do 5% se koristi u modernim programima oplemenjivanja. To je pre svega zbog toga što korišćenje genetičkih resursa je jedan dugotrajan proces koji je finansijski veoma zahtevan i semenske kompanije, naravno u tržišnoj utakmici, su primorane da stvaraju brzo hibride koji će dati visoke prinose, koji će biti bolji od konkurentskih hibrida i koji će zadovoljiti potrebe poljoprivrednih proizvođača, pa se na taj način i izbegava korišćenje genetičkih resursa u programima oplemenjivanja kukuruza. Međutim, svedoci smo globalnih klimatskih promjena i evo vidimo kako je ovo leto bilo sa veoma visokim temperaturama i sve je više mišljenja naučnika da se neke osobine koje će biti značajne za nove biljne uslove, useve koje će se stvarati prilagođeni novim uslovima klimatskih promjena mogu naći u genetičkim resursima. Pre svega se misli na otpornosti na bolesti, na neke nove bolesti koje će se pojaviti, na sušu, na visoke temperature, na niske temperature, ali i na novi kvalitet, poboljšan kvalitet zrna kukuruza s obzirom da se u novije vreme kukuruz sve više počinje da koristi i za ljudsku ishranu i u prehrambenoj industriji. Institut za kukuruz posjeduje svoju banku gena koja ima oko 6.000 uzoraka, od toga 2.000 uzoraka je sakupljeno na prostoru bivše Jugoslavije, a ostalih 4.000 uzoraka je introdukovan iz različitih delova sveta i kao takva naša banka gena se nalazi među 10 banaka gena najvećih u svetu. Ono što bih želela da istaknem ovom prilikom je da smo u okviru Evropskog kooperativnog programa za biljne genetičke resurse formirali grupu za kukuruz i ta grupa u stvari objedinjuje banke gena iz Evrope. Naš zajednički sastanak je održan u Beogradu 2019. godine i tada smo pokrenuli inicijativu da u okviru Evropskog kooperativnog programa radimo na projektu koji se zove EVA, odnosno Evropski projekat za evaluaciju kukuruza koji već postoji na strnim žitima i na nekim povrtarskim usevima. Poenta ovog projekta, koji je u stvari međunarodni projekat, da se što više iskoristi genetički diverzitet koji postoji u bankama gena i da se kroz zajednički projekat povežu banke gena kao javne institucije sa privatnim semenskim kompanijama koje se bave selekcijom kukuruza kako bi se bogatstvo u bankama gena iskoristilo za oplemenjivačke programe. Odnosno, ono što mi već radimo, prošle godine smo radili i ove, da se radi morfološka karakterizacija naših uzoraka iz banaka gena, koji će se kasnije distribuirati na različite lokalitete i ispitivati širom Evrope, a pored toga radit će se i genotipska karakterizacija, pa će se uz kombinaciju tih osobina za potrebe različitih semenskih kompanija koristiti i određeni uzorci koji će biti na raspolaganju svim učesnicima projekta. Ovom prilikom bih htjela da kažem da se što se tiče banaka gena, tu nalaze banke gena iz Španije, Francuske, Italije, Portugala, Rumunije i naša banka gena, a što se tiče semenskih kompanija, tu su među poznatima KVS, Syngenta, Limagren, Mazdur, Euralis i neke manje kompanije iz Švajcarske, Nemačke i Francuske. Institut za kukuruz učestvuje i sa svojom bankom gena, ali i kao oplemenjivačka kuća, s obzirom da Institut za kukuruz ima značajnog udela na našem tržištu, ali i na evropskom, gde naši hibridi se vrlo uspešno takmiče sa hibridima tih stranih kompanija koje su prisutne i na našem tržištu i na međunarodnom tržištu. I mi se nadamo da će kroz ovakvu uspostavljenu, prvi put uspostavljenu mrežu saradnje privatnog i javnog partnerstva za genetičke resurse, da će se naći izvori poželjnih svojstava za semenske kompanije koje će oni moći da ugrade u svoje hibride, da poboljšaju hibride i da će se naša mreža širiti i da će ovaj program biti nastavljen i u narednim godinama, što bi sve imalo za cilj, znači veću proizvodnju hrane i stvaranje novih hibrida za potrebe naših poljoprivrednih proizvođača i za potrebe proizvodnje hrane u Evropi i u svetu. U okviru odeljenja za oplemenjivanje Instituta za kukuruz Zemun Polje radimo selekciju hibrida kukuruza različitih grupa zrenja V100, da kažem od najranijih, pa do kasnijih grupa zrenja V700-800. Standardna kvaliteta zrna, znači reč je o hibridima žute boje zrna, zatim
belaka, odnosno bele boje zrna, a zanimljivo radimo i selekciju hibrida crvene boje zrna, čak i plave boje zrna. Što se tiče svakog selekcionog polja, ono se najčešće sastoji iz dva dela. Prvi deo otpada na kreaciju linija, odnosno roditeljski komponenti, uzimajući obzir da se hibrid najčešće sastoji iz dve roditeljske komponente. Tako da zapravo na našim selekcionim poljima postoji širok, da kažemo ovako, niz različitih kukuruza koji svaki od njih nosi određenu genetiku, odnosno genetičku konstituciju sa odgovorom na ono što je nama potrebno. Da li je to poveći prinos zrna ili povećana silaža ili da kažemo eventualno neki odgovor na, to jest tolerantnost na biotske ili abiotičke stresove u smislu bolesti i štetočina ili evo ove godine svedoci smo izuzetno visokih temperatura. U suštini, za vreme rada na stvaranju roditeljske komponente otpada najveći deo vremena selekcionera i potom kada se stvori jedna nova roditeljska komponenta, ona se seli na drugi deo selekcionog polja, to je polje koje je vezano za ukrštanje. Novo stvorenu liniju potom ukrštamo sa jednim, da kažem, starim, poznatim testerom, drugom roditeljskom komponentom, vrlo poznatih performansi, da bismo tako stvorili jedan nov eksperimentalni test hibrid. Tako je jedan nov test eksperimentalni hibrid, zajedno sa svim ostalim, a na godišnjem nivou njih u institutu proizvedemo negde čak 5000 pa na više za jednu godinu, testiramo potom kako na lokaciji Zemunpolje, tako i na različitim lokalitetima naše zemlje, ali i inostranstvo. Da bismo jedan isti genotip, jedan isti hibrid ispitali na što većem broju lokaliteta, agroekoloških sklopova, različitih nivoa agrotehnike, da se uvidi njegova prava vrednost. Kada se sumiraju svi rezultati negde na jesen i za vreme zime, dobijamo zapravo jednu, kažemo ovako, rezultatsku potvrdu da smo napravili pomak u odnosu na hibrid, odnosno roditeljsku komponentu prethodne generacije. Hibridno seme kukuruza, to je hibrid, predstavlja potomstvo ukrštanja dve ili više samoplodnih linija. Da bismo konvencionalnim pristupom dobili, razvili samoplodne linije iz početne populacije, potrebno nam je bar 7 generacija, znači 7 godina kontinuirane odabira biljaka njihove samoplodnje u segregirajućim potomstvima. Znači 7 godina. Metoda dupliciranja haploida ili DH metoda nam omogućava da ovaj proces skratimo na samo dve generacije. Na koji način? Sastoji se iz dva koraka. Prvi korak je indukcija haploida iz početne populacije iz koje želimo da dobijemo samoplodne linije, nove linije kukuruza. Ona se dešava s pomoći jedne jako zanimljive linije, jako zanimljivog genotipa koji se naziva induktor haploida. Kada opršimo tim induktorom haploida početnu populaciju iz koje želimo da dobijemo nove linije, kao rezultat tog ukrštenja 10 do 15% zrna će nam biti haploidno. Ta zrna su ista kao i bilo koja druga, isto izgledaju. Međutim, klica, embrion, znači ono što će nam dati novu biljku, ima samo jedan set hromozoma, znači haploidno. I taj set hromozoma, tu genetiku, genetičku instituciju nasledila od te početne populacije s koje želimo da dobijemo novu liniju. Haploidi, haploidna zrna samo po sebi, ona mogu da izrastu, haploidne bičice mogu da se gaje. Međutim, one su uglavnom sterilne, znači da ne proizvode ni pole ni svilu. U sljedećoj godini, u sljedećoj generaciji, zapravo sljedeći korak je duplikacija seta hromozoma. Da bismo dobili 100% homozigotnu uniformnu samooplodnu liniju, zašto nam je konvencionalnim pristupom potrebno 7 generacija, duplikacija se dešava tretiranjem haploidnih klijanaca ili biljaka duplicirajućim agensom, hemikalijom koja promoviše duplikaciju seta hromozoma. Nakon duplikacije ne dešava se nikakvo čudo. Te biljke haploidne ne postaju odjednom diploidne, normalne nije, već se one presađuju u polje. Te biljke su i dalje male, međutim one kod kojih je uspela duplikacija će da proizvedu i polen i svilu. Nakon toga kad mi njih samooplodimo, zrno koje dobijemo na tim malim biljčicama, na haploidima, je zapravo diploidno, normalno zrno koje će na sljedeće godine dati novu liniju, novu potencijalnu roditeljsku komponentu hibrida. Ovaj metod, DH metod, mi u Institutu za kukuruz primenjujemo rutinski od 2014. godine. Do sada smo dobili oko 9000 novih DH linija. U posljednjih par godina broj dobijenih linija potencijalnih roditeljskih komponenti hibrida konvencionalnim pristupom i DH metodom je podjednak. Prvi korak radimo ovdje u Srbiji, u našoj letnjoj generaciji, od aprila do oktobra. Nakon toga, haploidna zrna u novembru šaljemo u Čile, u zimsku generaciju, na duplikaciju. Nama se u martu, aprilu vraćaju nove duplicirane linije
ovde u Srbiju, tako da mi praktično za jednu kalendarsku godinu iz jedne početne populacije možemo da dobijemo nove samooplodne linije za što nam treba 7 generacija. Ovaj metod ne može da zameni u potpunosti konvencijalni pristup, ali je moćan alat za ubrzanje procesa dobijanja visokog prinosa hibrida uz racionalno korišćenje postojećih resursa. Program selekcije hibrida kukuruza u Institutu za kukuruz Zemun Polje podrazumeva stvaranje hibrida FAO grupa Zrenja od onih najranijih FAO 100 do najkasnijih hibrida FAO grupe Zrenja 800. ZEPE hibridi kukuruza odlikuju se visokim potencijalom rodnosti, ali takođe i veoma visokom adaptabilnošću, odnosno prilagođenošću za gajanje u različitim agroekološkim i klimatskim uslovima. Upravo iz tog razloga hibridi kukuruza Instituta za kukuruz Zemun Polje gaje se u 20 zemalja širom sveta na 3 kontinenta. Do sada je u inostranstvu registrovano preko 160 ZEPE hibrida kukuruza FAO grupa Zrenja od FAO 100 do 800. Kada je u pitanju izvoz ZEPE hibrida kukuruza, najznačajnija tržišta na koje institut plasira svoje proizvode jesu tržišta zemalja u okruženju, zatim zemlje bivšeg Sovjetskog saveza i zemlje Bliskog istoka. Pored izvoza ZEPE hibrida kukuruza, institut sprovodi i opsežna ispitivanja eksperimentalnih i novostvorenih hibrida kukuruza u većem broju zemalja u inostranstvu. Tako se najraniji hibridi kukuruza FAO grupe Zrenja 100 i 200 ispituju u mreži mikroogleda u zemljama centralne Evrope, Rusije i Ukrajine. Zatim hibridi srednje rani hibridi FAO grupa Zrenja 300 i 400 ispituju se u mreži mikroogleda zemalja u okruženju i bivšeg Sovjetskog saveza, dok se kasni hibridi kukuruza ispituju u zemljama Južne Evrope, Bliskog istoka i Severne Afrike. Ovakav sistem testiranja novih i eksperimentalnih hibrida kukuruza omogućava odabir najbolje prilagođenih hibrida kukuruza za svaku državu ponaosob, sve sa ciljem da institut ponudi upravo najbolje prilagođene hibride kukuruza našim klijentima u inostranstvu. Program koji se realizuje u grupi za agroekologiju i agrotehniku je istraživačkog i razvojnog karaktera, a cilj je pre svega unapređenje tehnologije gajenja ratarskih kultura. U tom smislu sprovode se brojni ogledi koji su višegodišnji, neki su namenski pa se izvode samo određeni broj godina i u njima se ispituje uticaj pojedinih mera na produktivnost useva, pratilački kompleks, osobine zemljišta, morfološke i fiziološke karakteristike gajene biljke itd. Višegodišnjim ogledima uglavnom smatramo plodorede koji su zapravo ekološki sistemi gajanja useva sa smanjenim inputima zato što imaju preventivnu i fitosanitarnu ulogu i u tom smislu štite usev od korova i štetočina, popravljaju fizičke i hemijske osobine zemljišta, a takođe i doprinose povećanju prinosa. Tako da ove godine imamo 12. godinu izvođenja ogleda sa 4 sistema rotacije useva, a takođe i 50. jubilarnu godinu izvođenja ogleda sa gajanjem kukuruza u monokulturi. U višegodišnje oglede ubrajamo i ogled sa konzervacijskim sistemima obrade zemljišta, gde se u konvencionalnom, redukovanom i sistemu nulte setve ispituje uticaj takvog sistema obrade zemljišta i primene đubriva na produktivnost novih ZEPE hibrida. Eksperimentalna istraživanja obuhvataju i sisteme đubrenja, pa se tako ispituje uticaj mikrobioloških, organskih i mineralnih đubriva na osobine zemljišta, ali i kvalitet dobijenog roda i u isto vreme mi i namerno dodajemo određena đubriva sa mikroelementima ili pojedinim specifičnim supstancama kako bismo povećali sadržaj važnih nutrijenata u dobijenom zrnu i time praktično dobili hranu koja je unapređenog kvaliteta. Taj postupak se zove agronomska biofortifikacija. U okviru razvojnih istraživanja akcenat je na utvrđivanju optimalne gustine i vremena gajanja
novih hibrida, takođe i njihovom rejoniranju, odnosno ispitivanju kako reaguju na različite agroekološke uslove gajenja. Takođe ispitujemo dinamiku otpuštanja vlage iz zrna kukuruza gajenog u pojedinim gustinama i sejanog u različitim rokovima setve, kako bismo na što bolji način definisali najoptimalnije uslove gajenja novo stvorenih hibrida i sorata, da bi oni maksimalno iskoristili genetički potencijal rodnosti. I svi sistemi koje sam spomenula zapravo težimo da budu održivi, ekološki i da imaju tu dimenziju sa smanjenom upotrebom, gajenja useva sa smanjenom upotrebom pesticida kako bi se zaštitio agroekosistem. Pa tako već 20 godina se ispituju i efekti pojedinih mera u okviru sistema integrisanih mera za zaštitu useva od korova, gde je akcenat na smanjenoj upotrebi herbicida ili zapravo primjeni herbicida kao jedne od mera kojima bi se mogla smanjiti zakorovljenost. Rad grupe je organizovan kroz dve laboratorije, to je laboratorija za agrohemiju i zemljište i laboratorija za korove i herbicide, pa se tako određena istraživanja sprovode i u kontrolisanim uslovima. Takođe, grupa za agroekologiju i agrotehniku učestvuje u savetodavnom programu, odnosno davanju saveta našim proizvođačima, naročito kooperantima koji za nas realizuju semensku proizvodnju u smislu tehnologije gajenja i preporuka za primjenu herbicida. U grupi za selekciju soje radi se na stvaranju novih sorti sa većim prinosom, ali i njenim specifičnim svojstvima. Soja kao biljna vrsta je poznata po tome da su njeni proteini po sastavu aminokiselina najpribližniji proteinima mesa, što im daje veliku biološku vrednost. Ovo je svakako razlog zbog čega se ona koristi ne samo u ishrani ljudi, već mnogo više, negde oko 70% od ukupne proizvodnje zrna soje u svetu, a takođe i u Srbiji, za ishranu domaćih životinja kao veoma kvalitetna komponenta biljnih proteina. U sastav sojnih proteina ulaze dve materije koje inhibiraju normalnu razgradnju, pa prema tome i usvajanje proteina u sistemu za varenje domaćih životinja, posebno nepreživara. To su dva tripsin inhibitora, jedan je Baumann-Birkan, a drugi je Kunitz tripsin inhibitor, pri čemu se ovaj drugi, zbog šireg spektra svog delovanja, smatra glavnom inhibitornom supstancom u zrnu soji. To je razlog zbog čega se zrno soje ne koristi kao sirovo u ishrani domaćih životinja, već mora da pretrpi neki tip termičke obrade da bi moglo da bude primenljivo. Posebno ako se u uslovima nedovoljno kontrolisane temperature i dužine trajanja tretmana, dolazi ne samo do denaturacije tripsin inhibitora, već i do denaturacije korisnih proteina. Eliminacija Kunitz tripsin inhibitora doprinosi tome da može da se daje mogućnost da se zrno soje koristi u ishrani domaćih životinja direktno, znači bez ikakve termičke obrade, pri čemu se to odnosi na odrasle kategorije nepreživara, što podrazumeva svinje preko 30 kilograma težine i odrasle kategorije živine. U toku industrijske prerade, prisustvo oba Kunitz tripsin inhibitora zahteva dva termička tretmana u toku obrade. Ako eliminisanjem Kunitz tripsin inhibitora dobija se mogućnost da se prerada zrna odvija uz jedan termički tretman, pri čemu dolazi ne samo do uštede vremena i energije, već i do boljeg očuvanja korisnih proteina. Institut za kukuruz ima u svojoj ponudi sortu soje Laura, koja u zrelom zrnu ne sadrži Kunitz tripsin inhibitor. Znači, preporučujemo je za direktnu primjenu u ishrani odraslih nepreživara, a takođe i za industrijsku preradu uz malo veću uštedu energije, što znači i ekonomičnije.
Sorta soje pripada prvoj grupi zrenja. Po prinosu je potpuno ravnopravna sortama iste grupe i ne zahteva nikakve specifične uslove gajanja. Program oplemenjivanja strnih žita u Institutu za kukuruz u Zemun Polju započeo je 2006. godine i obuhvata rad na pšenici, ječmu i tritikaleu. Oplemenjivanje pšenice obuhvata hlebnu ili običnu pšenicu, zatim belije pšenice namenjene za konditorsku industriju i durum ili tvrdu pšenicu za proizvodnju testenina. Rad na ječmu obuhvata stvaranje novih sorti pivskog i stočnog ječma, dok je golozrni ječam jedan potpuno drugi segment koji je namenjen za ljudsku ishranu. Što se tiče oplemenjivanja tritikalea, cilj je stvaranje sorti sa poboljšanim kvalitetom zrnaste sirovine za dobijanje stočne hrane. Cilj oplemenjivanja sve tri biljne vrste, odnosno sve tri vrste strnih žita, je stvaranje sorti visokog prinosa, visokog i stabilnog prinosa, dobrog tehnološkog kvaliteta i što bolje tolerantnosti na biljne bolesti i štetočine, kao i na biotički stres, visoke i niske temperature, ali pre svega na sušu. Pored stvaranja sorti ozimih i jarih strnih žita, grupa radi i na stvaranju fakultativnih sorti. Takođe, u poslednjih par godina, zbog sve većeg interesovanja za sortama strnih žita specifičnih svojstava, započet je rad i na oplemenjivanju sorti, kao što sam rekla, golozrnog ječma i spelte, koji pored standardnih hranjivih materija u zrnu sadrže i neke dodatne sastojke koje imaju dobrobit na zdravlje ljudi. Do sada je u grupi stvoreno 8 sorti strnih žita, jedan pivski ječam, jedan golozrni ječam, 3 sorte pšenice, 2 sorte tritikalea i 1 sorta durum pšenice. U Institutu za kukuruz postoji razvijen program stvaranja genotipova kukuruza visoko kvalitete proteina, odnosno quality protein maize, QPM-a, koji su adaptirani na umereno klimatsko područje i nastali su kombinovanim pristupom klasične selekcije i selekcije pomoću molekularnih markera. Glavna odlika QPM-a jeste visok sadržaj esencijalnih aminokiselina, lizina i triptofana, koje su u deficitu kod kukuruza standardnog kvaliteta. I ove esencijalne aminokiseline ljudi i monogastrične životinje ne mogu da sintetišu, već moraju da ih unose hranom. Zato je kukuruz poboljšanog kvaliteta proteina neophodan za ishranu ljudi kojima je kukuruz glavni izvor proteina, a u ishrani životinja ovaj nedostatak se nadoknađuje dodavanjem aditiva i veštačkih proteinskih suplemenata. Postoje brojni razlozi za njegovu upotrebu i u ostalim regionima sveta, jer su mnoge studije pokazale brojne pozitivne efekte ishrane QPM-a, uticaje, znači korišćenja QPM-a na zdravlje ljudi i životinja. Pre svega QPM ima visoku biološku vrednost koja iznosi oko 90% proteina mleka, zatim visok sadržaj nijacina, odnosno vitamina B3, visok sadržaj gvožđa i cinka. Do sada su u institutu 2 komercijalne linije prevedene na QPM varijantu, još 8 linija je u procesu i to su sve linije roditeljske komponente naših vodećih hibrida. Jedna od tih prevedenih linija je ukrštena sa drugim QPM linijama poreklom iz Amerike. Dobijeni su hibridi poboljšanog kvaliteta proteina koji su namenjeni ishrani tovnih pilića. 3 hibrida su ispoljila visok prinos, a samo jedan od njih je ispoljio i stabilan sadržaj triptofana, što je jako bitno, to je možda i najveći izazov u selekciji QPM-a. Ovaj hibrid je trenutno se radi eksperiment sa ishranom pilića, gde je u smeši za ishranu pilića kukuruz standardnog kvaliteta zamenjen QPM-om i to se realizuje kroz projekat u okviru dokaza koncepta Fonda za inovacionu delatnost.
Finalni rezultati pokazali su da se smanjenjem komponente soje, odnosno sojine pogače u smeši za ishranu pilića za 3% i istovremenim povećanjem QPM-a za 3% postiže bolja konverzija, odnosno bolja iskoristljivost hrane u sve tri faze rasta pilića, što praktično znači da je potrebna manja količina hrane da bi se postigla željena telesna masa pilića. Ti QPM hibridi za umeren klimatsko područje koji bi nastali realizacijom ovog projekta bili bi prvi takvi u Srbiji, u regionu i njihovom upotrebom mogla bi se smanjiti upotreba aditiva i proteinskih suplemenata u ishrani životinja. Takođe može se očekivati pozitivan uticaj na kvalitet mesa pilića, što je možda negde i najvažnije, jer će to meso da se koristi za ljudsku ishranu, a onda je u pitanju i zdravlje ljudi. Laboratorija za prehrambenu tehnologiju i biohemiju je jedna od pet laboratorija Instituta za kukuruz koje svojim istraživačkim programima i aktivnostima prate i podržavaju rad odeljenja za oplemenjivanje, a time i osnovnu delatnost Instituta za kukuruz, odnosno stvaranje hibrida kukuruza, sorti soje i strnih žita. Kako ni jednu ratarsku ni povrtarsku kulturu ne određuje samo prinos, nego prvenstveno upotreba, osnovne aktivnosti grupe za prehrambenu tehnologiju i biohemiju usmerene su ka istraživanju fizičkih i tehnoloških karakteristika, takođe i hemijskog sastava zrna i biljke kukuruza, soje i strnih žita, a u cilju da se ustanovi upotrebna vrednost ZP genotipova i odredi namena u prehrambenoj industriji i industriji stočne hrane, kao i da se daju smernice našim selekcionerima i isprati proces selekcije na stvaranju genotipova sa unapređenim nutritivnim ili funkcionalnim kvalitetom. Naša laboratorija je relativno dobro opremljena, a naši saradnici su obučeni za izvođenje hemijskih analiza primenom preko 70 različitih metoda. Inače, Grupa za prehrambenu tehnologiju i biohemiju, pored hemijske laboratorije, ima i eksperimentalno proizvodni pogon za preradu žitarica i proizvodnju hrane za ljude, tako da je jedna od osnovnih smernica Grupe za prehrambenu tehnologiju i biohemiju i razvoj proizvoda na bazi ZP genotipova žitarica i leguminoza, povećane nutritivne ili funkcionalne vrednosti, namenjene specifičnim populacijama ljudi, odnosno onim populacijama koje imaju određene smernice što se tiče ishrane. Trenutno mi imamo komercijalizovana 4 naša proizvoda pod znakom Instituta za kukuruz, a to su 4 vrste kukuruznog brašna, napravljene od kukuruza belog i crvenog zrna, žutog i plavog zrna kukuruza kokičara, tako da su ova brašna koja mi smo komercijalizovali, pored toga što nemaju gluten zbog mlevenja celog zrna, izuzetno bogata dijetalnim vlaknima, mineralnim materijama i prvenstveno antioksidansima, tako da je žuto bogato karotenoidima, prvenstveno luteinom koji se preporučuje u ishrani obolelih koji imaju probleme sa bolestima očiju, naročito degradacijom moždne makule, odnosno žute mrlje, dok su crveni i plavi bogati fenolnim jedinjenjima, antioksidansima, antocijaninima, koji imaju ulogu u prevenciji kardiovaskularnih bolesti i kancera. Pored ovih proizvoda koji su razvijeni i prodaju se pod robnim znakom Instituta za kukuruz, u našoj grupi je razvijen veći broj proizvoda na kojima su rađena istraživanja i oni su uglavnom bili predmet projekata saradnje sa privredom koje je finansirano od strane Ministarstva za nauku, Fonda za inovacionu delatnost ili Evropske banke za obnovu i razvoj sa kojima naša zemlja ima saradnju. Institut je na prošlom zasedanju, odnosno konferenciji Evropske asocijacije za oplemenjivanje bilja, dobio, ukazana mu je ta čast da narednu 25. konferenciju pomenute asocijacije Eukarpija, sekcija za kukuruz i sirak, bude u organizaciji Instituta za kukuruz i već sada u planovima, znači fokusiramo se na neki kraj maja, početak juna, kada će ta
konferencija biti organizovana. Ovo je drugi put u istoriji Instituta za kukuruz da imamo čast praktično da ispred ove eminentne asocijacije organizujemo takav naučni skup. Kada je u pitanju domaće tržište, treba istaći visoku pozicioniranost Instituta za kukuruz Zemun Polje. To je slučaj i u uslovima veoma oštre konkurencije na tržištu. Svakako za to su zaslužni sljedeći faktori. Više od 7,5 decenija tradicije i poverenja, odgovoran i kontinuiran naučno-istraživački rad. Sve se to prilagođava zahtevima tržišta kao i aktuelnim klimatskim promjenama. U tom periodu stvoreno je više od 740 hibrida kukuruza, što je zaista ogroman potencijal i za sam izbor hibrida. Veoma je značajno što su to hibridi i svih praktično FAO grupa zrenja, od FAO grupe zrenja 100 pa do 800. Sigurno da je reč o hibridima visokog potencijala rodnosti. U pitanju su klasične metode oplemenjivanja, i to baš u našim agroekološkim uslovima, što je i veoma značajna prednost ZP hibrida kukuruza upravo na našem domaćem tržištu. Prilagodljivi su različitim agroekološkim uslovima gajenja, što je veoma važan preduslov da su ZP hibridi za sve uslove gajenja i za sve namjene. Reč je o modernim hibridima, veoma pogodne građe. U pitanju su niže biljke, niže postavljen klip, uspravniji položaj listova. Odlično se prilagođavaju nepovoljnim uslovima suše. Brže i lakše otpuštaju vlagu. Dobro sinhronizovana oplodnja je veoma značajna. Većina ZP hibrida se može uspešno upotrebiti za žetvu u zrnu. Također, pogodnost i za intenzivniju proizvodnju. Kvalitetno, krupno i zdravo zrno pogoduje ishrani domaćih životinja. Sigurno da će ZP hibridi našim poljoprivrednim proizvođačima obezbediti prinos za ponos.